koji bi se ogledao... Aleksandar Vučić na tabli zaokružuje reči kraj Srbije. To je smatra potrebno da se desi da bi Balkan bio miran na način na koji to želi Bosna i Hercegovina. Bio je to odgovor predsjednika Srbije na izjavu predsjedavajućeg predsjedništva BiH Denisa Bećirovića da mir i ravnopravnu saradnju u regiji ugrožava veliku državna politika režima u Beogradu. Mi nećemo da ratujemo protiv Bošnjaka. I to je moja poruka i Bošnjacima u Srbiji i Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, svima nećemo. Sve od sebe ćemo da damo da to izbjegnemo. Nadam se da im neće pasti na pamet da ukidaju Republiku Srpsku i da ubijaju srpski narod. Mi nećemo da nasedamo na njihove provokacije. Nije Bećirović ostao dužan. Osoba koja je javno u najvišem zakonodavnom organu Srbije tvrdila da za jednog Srbina treba ubiti 100 muslimana, ne može nikome držati lekcije o ratno-huškačkoj retorici. Državni vrh Srbije neguje politiku negiranja genocida u Srebrenici, pa je tako i u današnjem obraćanju predsjednik Srbije, govoreći o 29. godišnjici, upotrebio izraz masakr. Meni je žao što Aleksandar Vučić nije bio sponzor rezolucije, što se na taj način nije nama majkama izvinio. Mrtvi se ne mogu vratiti, ali ipak i on ima svoju djecu. Mora da misli na to. Nije samo njegov život važan. Važan je život njegove djece i njegovih unučadi. Neka su njegova djeca živa i sretna, a on neka očekuje od Allaha kaznu. Na Bogu je. Nisam siguran da je na Muniri Subašić ili na nekom drugom. Ipak da je predsjednik Srbije u ovoj komunikaciji žrtva, procenila je predsjednica Skupštine Ana Brnabić. Munira Subašić izrekla je do sada najmonstruozniju prijetnju i ne samo po život predsjednika Republike Srbije, već direktnu prijetnju po život njegove djece i njegovih još uvijek nerođenih unučadi. Aleksandar Vučić mora misliti na život njegove djece i njegovih unučadi. Šta je ovo? Poziv na mir? Na poštovanje žrtava? Direktor Memorialnog centra Srebrenica Emir Suljagić ovakav je istup predsjednice Skupštine Srbije ocenio novim minimumom, čak i za, kako je naveo, ovaj autokratski i nehumani režim. Za to vreme, kao i svake godine, u danu nakon obeležavanja godišnjice genocida u Srebrenici, u Potočarima najglasnija tišina. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.